Danas najlepše mesto na svetu. Biti u društvu sa decom, biti u društvu sa decom koja su srećna i vesela je najveći blagoslov na svetu. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću Boga sjaj. Božić, Božić, svetli dan, sa svetlošću Boga da uživate jelci danas koja je još uvek ostala sveža. Takođe se radimo da smo malo i uspeli da doprinesemo poklonu našim susedima. Koliko godine dobili cijele godine i nakon toga znam da ste spremni za poklonu. Može? Sorry.